Niti centa za 3D snimanje nakon potresa nije potrošeno iz Europskog fonda solidarnosti. To je broj. Ni u jednom trenutku ili u konačnici? Nije u jednom trenutku, za ono što govorimo da je bio predmet njihovog istraživanja. Nisu oni istraživali do snimavanja. Oni su vama tu rekli, eto, budući da je možda bilo nekih malverzacija s ovim, to jest oni smatraju da je, onda se nešto moralo dosnimavati. I dosnimavanje se, koliko ja vidim, nisam ni znao taj podatak, ali ok, vjerojatno bio sufinanciran između, ne znam, EUSF-a, NPO-a ili državnog proračuna. Nije bitno. Dakle, njihova poveznica, oni traže neki kontakt sa svojom nadležnošću, je nešto što se dogodilo kasnije i očito nije sporno. I radi se, ne znam, o 40.000. Ali ako je preknjiženo tek 31.12. 23. To ništa. Tu smo temu apsolvirali prije godine. Zašto bilo?